Turistička organizacija Šid uvek rado učestvuje u organizaciji naših manifestacija koje se održavaju na teritoriji naše opštine, pa tako i ovaj put. Prva manifestacija koju želim da najavim jeste Sremski svinjokolji kobasicijada, koja je karakteristična za region Srema, jer okuplja veliki broj posetilaca. Naime, učesnici se takmiče u brzoj obradi mesa, pravljenju kobasica i jedenju, a isto tako i u izboru najbolje suve kobasice. Manifestacije prvog dana se održavaju takmičanje, dok je drugi dan rezervisan za svečanu večeru i dodelu priznanja. Ove godine manifestacija se održava po 23. put, 8. februara, na platou ispred i u hali u Šidu. Svečano otvaranje je rezervisano za 11 časova, zatim sledi takmičenje u svim disciplinama, a u 17 časova bit će proglašenje pobednika. Cilj ove manifestacije jeste da se razmijene iskustva i naravno da se stvore prijateljski odnosi između organizatora i udruženja, na kraju krajeva između svih učesnika. Ove godine ima par novina, a to je grad partner manifestacije, u pitanju je grad Ormož iz Slovenije. I isto tako novina jeste da će preko celog dana nastupati veliki broj tamburaških orkestara na bini, tako da će svi posetioci i učesnici moći da uživaju u zvucima tambure i sremačkim specijalitetima. A imamo još jednu novu disciplinu, to je jedenje čili ljute paprike. E sad vidjet ćemo kako će to izgledati ove godine, naravno za pobjednika sledi vredna nagrada. I moram da kažem da su organizatori manifestacije Udruženje Sremski svinjokolji kobasicijada, opština Šid, Ustanova za fizičku kulturu Partizan, turistička organizacija i drugi. Pošto smo mi poznati kao najljepši vinogradarski kraj, Sremski reon, dosta domaćinstava kod nas ima svoje vinograde i proizvodi vino, pa shodno tome je verovatno i nastala Sremska vinijada. Ova manifestacija je takmičarskog karaktera, gde učesnici izlažu svoje vino, a stručna komisija ocenjuje. Ove godine se održava po 25. put, u periodu od 11. do 15. februara, s tim da od 11. do 14. februara svi mogu da predaju svoje uzorke, to se odnosi na učesnike, a 15. februara bit će održana svečana večera uz proglašenje pobednika i dodelu priznanja. Organizatori ove manifestacije su Mesna zajednica Berkasova, opština Šid, Kulturno-obrazovni centar, turistička organizacija. Nismo samo spomenuli da uzorke učesnici mogu predati u prostorijama mesne zajednice u Berkasovu. Unazad nekih par dana nastupili smo na Međunarodnom sajmu turizma u Ljubljani, koji je trajao od 29. do 1. februara zajedno sa ostalim kolegama iz Vojvodine na zajedničkom štandu turističke organizacije Vojvodine smo predstavili turističku ponudu i turističke potencijale našega kraja. A ono što sledi jeste 42. međunarodni sajam u Beogradu gde ćemo nastupiti samostalno i za ta 4 dana koliko traje sajam, predstavit ćemo također turističku ponudu naše kraja, s tim da ćemo po danima, tako smo tematski napravili, bit će predstavljena po jedna manifestacija, vinarija, ugostiteljski objekat i udruženje žena. Tako da pozivam sve da nas posete na Beogradskom sajmu u hali 4 od 20. do 23. februara.